Bitka za Berlin je bila jedna od poslednjih bitaka u Drugom svetskom ratu na evropskom bojištu. Silovita sovjetska armija je napala Berlin sa istoka. Bitka je trajala od kasnog aprila 1945. do ranog maja te godine. Pre nego što je okončana, Adolf Hitler je počinio samoubistvo, a Nemačka je kapitulirala 5 dana po okončanju bitke. U bitci za Berlin i pored ogorčenog otpora naših trupa, Rusi su uspeli da stignu južno od Potsdama, te da prodru do periferije grada u istočnom i zapadnom delu Berlina. Ogorčene borbe vode se u Bavarskoj Italiji. Mussolini je ubijen od strane italijanskih partizana. Ratni dnevnik Vrhovne komande Wehrmachta od 24. aprila 1945. Rusi su zatvorili obruč oko Berlina. U borbi za Berlin vodi se borba za svaki pedalj zemlje. Pored našeg žilavog otpora, Sovjeti su prodrli u neke gradove. U istočnim i severnim delovima grada vode se žestoke ulične borbe. Jugoistok, jake snage komunističkih bandi stigle su blizu rijeke i vode borbu sa našim trupama. Ratni dnevnik Vrhovne komande Wehrmachta od 25. aprila 1945. Herojska odbrana Berlina pred očima celog sveta se nastavlja. Sudbinska borba nemačkog naroda protiv boljševika dolazi do punog izražaja i ona u istoriji nema premca. Naše trupe koje vode borbe sa Amerikancima na Elbi napustile su svoje položaje i krenule ka Berlinu da bi priskočile u pomoć hrabrim braniocima glavnog grada. Ratni dnevnik Vrhovne komande Wehrmachta od 28. aprila 1945.